Udruženje industrijalaca i preduzetnika Srbije, čiji je predsjednik Bogoljub Karić, potpisalo je sporazum o saradnji s Alfa BK univerzitetom, koji će omogućiti studentima i profesorima ove visokoškolske ustanove da znanje stečeno na fakultetu upotpune u praksi. Svečanosti su prisustvovali Dragomir J. Karić, narodni poslanik i jedan od osnivača BK kompanije, predstavnici preduzetnika i industrijalaca, profesori i studenti Alfa BK univerziteta i Ruskog Tambovskog državnog univerziteta sa kojim Alfa BK univerzitet ima veoma razvijenu saradnju. Sporazum su potpisali generalni sekretar Udruženja industrijalaca i preduzetnika Velibor Stević i rektorka Alfa BK univerziteta Jozefina Beke Trivunac. Ovakvu mogućnost mali broj univerziteta može da pruži i zato smo sigurni da će Alfa BK univerzitet nastaviti tradiciju najboljeg privatnog univerziteta u Srbiji. Poštovani studenti, dobrodošli na Alfa BK univerzitet. Rektorka Beke Trivunac je naglasila važnost postojanja organizovane prakse. Pored stručne prakse za naše studente, ova saradnja treba da omogući i našim doktorantima i profesorima da obavljaju istraživanja i da se stručno usavršavaju u tim preduzećima kako bi imali veće mogućnosti za rad na projektima i za učešće na naučnim skupovima. Pored toga, ova saradnja ima za cilj da omogući da trasira puteve dualnog obrazovanja koji su dobro prepoznati u evropskoj praksi, a kod nas su u samom povoju. Znači, mi se osjećamo kao neko ko prepoznaje tu potrebu i koristimo mogućnosti koje nam BK grupacija pruža da svojim studentima stvorimo uslove da budu lideri u svojim profesijama. Dragomir J. Karić se posebno zahvalio svim članovima porodice Karić koji podržavaju ove nekomercijalne aktivnosti BK kompanije. Cilj svakog univerziteta, cilj svake političke partije, cilj svakog od nas treba da bude taj da ekonomski odnosi budu prioritet. Ako budemo razvijali dobro ekonomiju, a za to imamo izvanredne uslove. Ja čestitam još jednom gospođo rektorka na potpisivanju, čestitam vama gospodine Steviću, drago mi je, ponosim se time, čestitam Karić fundaciji koja je ovo sve organizovala, normalno svim zaposlenim i pre svega želim da kažem jedno veliko hvala Karić porodici, svim članovima Karić porodice koji podržavaju ove nekomercijalne aktivnosti naše kompanije. Jer lako je raditi tamo gde se štancuje novac. Ali mi smo tu da ono što zaradimo uložimo u nezaboravna dela koja će pamtiti naša pokoljenja. O značaju ovog sporazuma govorili su uvaženi srpski privrednici kao i studenti Alfa BK univerziteta. Тамбовский бог. У нас есть такое стихотворение. Ты в эти сказочки не веришь? Эту книгу «Путин. Сила России». Эту книгу написали я и мой брат Боголюб. Najprije bih hteo da se zahvalim porodici Karić što sam danas pozvan na potpisivanju ovog ugovora. Svakako, potpisivanje ugovora za nas, privrednike, znači puno, jer ono što bi ja poručio mladim studentima u svakom slučaju jeste da je znanje najveći kapital, a ne novac.
Zato osim znanja koje budu stekli na samom univerzitetu, vrlo je bitno da imaju i praksu. Zato mi privrednici nudimo im mogućnost da mogu da obavljaju praksu kod nas u našim proizvodnim postrojenjima. Tešnja saradnja nauke i privrede je praktično izuzetno važna, jer nama trebaju za nove generacije mladih studenata, stručnjaka, nove generacije i mladi lidera koji bi mogli uspješno izgraditi jednu modernu Srbiju. I to je put da prestane odlazak mladi u inostranstvo i verujem da će to BK grupacija i upravo ova saradnja koja se sada uspostavlja u narednim godinama realizovati u praksi i da ćemo zaista zaustaviti odliv i da krenuti putem preporoda Srbije. Smatram da je ovo odlična prilika za studente da osim što stiču znanje i preko potrebno praktično iskustvo, prilika je da se usavrše još bolje, da postanu cenjeniji, traženiji, a samim tim uspešniji u svojim strukama i na tržištu, da se dokažu na neki način. Smatram da je ovo jako bitno za studente BK univerziteta, jer možemo da napredujemo, da imamo praksu, da sami sebe unapređujemo.